Ajde, pijeto ću ti vidjeti. Nije bolje, nemate sabor. Gojimo. Ove tete ne viću ne potrebe. Hvati go, amman da ne vide sam, hajde. Ja mu tete ga mena. Na meseca si so popom. Evo čuvaš mene i neći, ne se čekaj, ja ću koji ti izgledam? Ti je prva ne? Ti je